islamske teme. Tašav je i jasno svim vama da vo naše emisije islamske teme gostuje vo ponedovnik Muamer Liko, sreda Munafis Hođa i sobota Idris Idrizović. Za ova prilika pored nas je Daja Efendija Muamer Liko, pa čujeme što će pripremi za što pripremi za ovaj današnjo naše navečerno družine. Vi možete da nas slušate i preko radio i preko internet i koristim je prilika da poselamime svi koji ste zajedno sa nas, a se nadam da ste mnogo sa nas i očekujete ove naše predobre emisije koje stvarno dobijame plus od vas kao slušalci. Uvaženi efendija, assalamu alaikum i dobro ste došli još jedna emisija islamske teme. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, dobro vas našli. Znači, kao i obično, pitanje će go ostavime za kraj za naš slušalci ili vo početak emisija? Na kraj, inša Allah, ta. Pitanje će ima za svi vas na kraj emisija, a sega čujeme što pripremi za današnjo družene so našeg efendija Muamera Liko, pa bojrume uvaženi efendija. A'udhu billahi sami'il alim, mina shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, الحمد لله الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا حمدا لله الذي قال في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي نبينا صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بضعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد Hvala i zahvala pripada uzvišenom Allahu Azza wa Jalla, gospodaru svih svjetova, vladaru sudnjega dana. Neka je salavat selam na Muhammada sallallahu alaihi wa sallame, njegovu časnu porodicu, njegove ashabe i sve one koji slijede put istine do sudnjega dana. Amin ya rabbel alemin. A potom, poštovana draga braćo i cenne sestre, veselam im su selam Allaha Azza wa Jalla, a tija jeste assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ba'd. Poštovana draga braćo i cenne sestre, će kažeme koliko će omogući uzvišeni Allah Azza wa Jalla od njegova knjiga, koja evo draga braćo i cenne sestre, 1400 godine, ne prestaje da osvaja ljudska srca, niti prestaje da zadivljuje ljudi vo razne područja. Knjiga koja ga Allah Azza wa Jalla učiniv kao lijek za bolestne srca naše, knjiga koja ga Allah Azza wa Jalla učiniv kao uputa za bogobojazne i također milost za vjernici. Knjiga, draga braću i cenine sestre, koja na sudni den će čini šefaat za ti Allahove Azza wa Jalla roboj, koje će ga učet, koje će razmišljaje od na i koje će radet po knjiga Allahove Azza wa Jalla, Kur'an časni. Ova je knjiga, draga braću i cenine sestre, Allahove Azza wa Jalla svjetlo i Allahove Azza wa Jalla uže. Koga uzvišeni Allah Azza wa Jalla veli vo Kur'an časni, esta'idh billah, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, i čvrsto se Allahova užeta držite i nikako se ne razjedinujte. A većina učenjaci, draga braćo, se složne da ovog ajet ili Allahovo uže se odnosi na Kur'an časni, to jest na Allahova Azza wa Jalla knjiga. Allah Azza wa Jalla go objavi v nam poslaniku da bi poslanik alejhi salatu vesselam dostavi v nam
Prije što došlo od Allaha, litubayyina lin-nasi ma nuzila ilayhim, da bi ti objasnio ljudima šta ja njima objavljujem. A vallahi, draga braćo i cenne sestre, bez govora Allaha azza wa jalla, bez Kur'an časni, nema život na ovog dunjaluk. Allah azza wa jalla, kad zbori od osobine Kur'ana, to jest jedna osobina od Kur'ana jeste da je Kur'an časni duša za čovjeka. Allah azza wa jalla, kad ni dava do znanje, od ove paveli vo Kur'an časni, esta'id billah, wa kadhalika awhayna ilayka ruham min amrina. Ovako ti mi objavljujemo Kur'an koji je duša. Allah azza wa jalla saka da ni dade do znanje da je čovjek bez Kur'an časni upravo poput mrtvo telo. Upravo poput mrtvo telo ili pak poput mrtvaka koji hoda na ovoga dunjaluk. Svedok se ne upozne sa Allahom azza wa jalla knjiga. Sve dok se ne upozne sa Kur'an časni, sve dok se ne zbliži sa Kur'an časni, sve dok Kur'an časni nego uvede vo svoj život. A zaista je Kur'an časni, draga braću i cenne sestre, jedina knjiga koja obuhvaća celokupen čovjekov život, počev od vjerujene vo Allaha azza wa jalla, do ženene, do jadene, pijene i slično tome. A nakon oja, nakon što će se čovjek upozne sa Kur'an časni, onda čovjek postanuje živo biće. Zato je Allah azza wa jalla objava ili Kur'an časni, bo Kur'an ga upoređuje sa voda. Ga upoređuje sa voda. I na dosta mjesta bo Kur'an časni, Allah azza wa jalla karečuje, primjer, mi smo poslali ajete, mi smo poslali dokaze, nakon tija, draga braću i cenne sestre, sledi ajet, mi spuštamo obilnu kišu, mi spuštamo obilnu vodu i slično tome. Dakle, upoređuje Allah azza wa jalla ove dve stvari, tak je da, draga braću i cenne sestre, isto tak je kao što voda biduje sebeb ili uzrok da voćke, povrće, žitarice i slično tome oživet ili bide žive pomoću na, tak je i Kur'an časni oživljuje ljudska srca. A Allah azza wa jalla obećav, a mi znamo, draga braću i cenne sestre, da Allahova azza wa jalla obećanje istinito. Inna wa'da Allahi haq. Doista Allahovo obećanje istinito. Inna Allahe la yukhlifu al-mi'ad. Doista Allah ne mijenja svoju reč. Tako da Allah azza wa jalla obećav čovjeku, svakujemu čovjeku koji će zapostaj Allahova azza wa jalla knjiga, koji će okrene svoja leđa od Allahova azza wa jalla knjiga, koja kašće je adet ke nas da ga staji vo regal, ga zavije vo krpa, a ne ga čita, iako ona došla od Allaha azza wa jalla kao uputa i došla da se čita, jer sama reč, draga braću i cenne sestre, Kur'an znači knjiga koja se puno čita. Knjiga koja se puno čita. Dakle, Allah azza wa jalla obećav da to je čuje koji će zapostaje Allahova knjiga i koji će okrene svoja leđa od Allahova knjiga, će živi život, težog život na ovoga dunjalu. Allah azza wa jalla veli vo Kur'an časni, esta'id billah, وَمَنْ أَعْرَدَ عَنْ ذِكْرِ, pa koji će okrene leđa mojzi knjizi, to jest Kur'anu časnom, koji će zapostaj ove knjiga, فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ, zaista on će živi težog život na dunjalu. Draga braćo, život srećen ne so bogatstvo, niti so imetak, niti so djeca, niti slično tome. Sreća, draga braćo, jeste koga čuje, će se čvrsto pridrži za Allahuma azza wa jalla knjiga. Fa inna lehu ma'išatan danka. Allah azza wa jalla veli će živi na dunjalu težog život. Pa često, draga braćo, koga će ne zadesi musibet, se prašujeme i trčime na razne mjesta kako bismo našli utočište ili kako bismo našli lek za naša duša ili za naše srce. A ne sme svjesne ili često zabravame, draga braćo, da tija možda bilo uzrok da sme se mije odmetnale od Allahuma azza wa jalla knjiga.
Allah Azza wa Jalla nastavlja v ajat pa veli وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى A na sudni den će go preživime, će go proživime kao slijep, kao čorav. قَالَ رَبِّي لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمَى Pa će reći čuje gospodaru moj, zašto mi si proživiv kao slijep, ili kao čorav? وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا Kad sam ja već ima vid, kad sam vidjiv. Kale, kedalike, etetske ajatuna, vake ti bile dadene naše ajeti, naša knjiga, naše dokazi, fenesiteha, a ti si ga zapostajiv, si ga zabrajiv, si ga stajiv u regaline, si ga otvorav, iako ti ja si trebav i ti biv dužnost. Ua kedalike li jeume tunca, i eto na ovoga den, na sudni den, mi je tebe isto take, isto kao što si ti zapostajiv naše ajeti, si ga zanegirav, si ga petnav na strana, isto tako i deneska ti će bide zabran od strana Allaha Azza wa Jalla. Draga braćo, druga osobina, osobina Kur'ana, Allah Azza wa Jalla kroz Kur'an časni ne kažuje imena ili svojstva Kur'ana. Drugo svojstvo ili osobina Kur'ana jeste da je Kur'an uputa za bogobojazne. Da je Kur'an uputa za bogobojazne. Allah Azza wa Jalla veli v sura svima poznata, sura Al-Baqara, v prvi ajet, Esta'idh billah. Alif Lamim. Dhalika al-kitabu la rajba fihi. Alif Lamim, ovo je knjiga u kojoj nikakve sumnje nema. Mudallil, mutaqin i uputa, uputa jeste za bogobojazne. Smo rekli, draga braćo, da je Kur'an časni uputa, pa Allah Azza wa Jalla so Kur'an ni otvori naš vid da bismo mogli da najdeme ili vidjime put Allahom Azza wa Jalla. Put istine i pravde, put koji će ne vodi do Allaha Azza wa Jalla i do njegovo zadovoljstvo Allaha Azza wa Jalla. Do zadovoljstvo Allaha Azza wa Jalla. Allah Azza wa Jalla veli vo Kur'an časni وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا Oni oči imaju, ali njima ne vide. Tako da, draga braćo i cenjene sestre, samim zaboravljanjem Allahom Azza wa Jalla knjige, samim okretanjem leđa Allahovoj knjizi, čovjek prestanuje da vidi put koji je jasen, kojeg Allah Azza wa Jalla učini jasen, prestanuje da vidi. خَتَمَ اللَّهُ عَلَى قُلُوبِهِمْ Allah je zapečatio njihova srca. وعلى سمعهم ينيخوه اوشي وعلى ابصارهم غشاوة اي سبريد اوشي ونيخوه هي كوبرنا الله عز وجل ينبوشي في كوبرنا الى بيرده تاكي دا نموجه دا ويجد بوت اللهم عز وجل ولهم عذاب عظيم انيخوه كازنا شبيتي وليكا داكلي قرآن سمريك لدى اوبوتا زتيا اللهم وروبوي كوي بيرويد و الله عز وجل نا اسبراوين ناچين Pazite, draga braću i cenine sestre, na ispraven način, na način na koji Allah Azza wa Jalla zahteva od nas, koje se čuvaje od širk, koje Allahu Azza wa Jalla ne pripisuje od sudruga, koje se plašet od Allahu Azza wa Jalla kazna i koje se nadava Allahu Azza wa Jalla milost i također koje se klonet i čuvaje od Allahu Azza wa Jalla zabrane. Ali da bi Kur'an časni, draga braću i cenine sestre, biv uputa za čovjeka, onda ima šartoj, draga braćo, i uslovi. Ima osobine koje čovjek treba da ga sadrži ili da ga ima vo sebe kako bi Kur'an časni biv uputa za njega. A prva osobina, draga braćo, vo napomnata sura, vo sura Al-Baqara, vo drugi ajet Allah Azza wa Jalla koga zbori i koga kaže od svojstva ili osobine bogobojaznih, pa veli Allah Azza wa Jalla. Esta'idh billah. Alladina yu'minuna bil ghaib. Yu'tiya koji vjeruje vo ghaib. A ghaib, draga braćo, jeste nevidljivo. Jeste nevidljivo. Dakle, draga braćo i tenine sestre, iman ili vjerovanje predstavlja čin potvrđivanja istinitosti. Dakle, da čovjek priznaje istinitost koja došla od Allaha Azza wa Jalla. So svoje reči, so svoje dijela, draga braćo, i što je najbitno, so svoje srce ili so svoje ubeđenje. Tako da se povećava iman, draga braćo, so dijela pokornosti i također smanjuje, iman smanjuje so činjene gresi. Tako da verujene
во наведен смисао, драга брачо, резултира страхопоштовање од Аллаха Азза ва Джалле. Резултира страхопоштовање од Аллаха Азза ва Джалле. И свакој тогуа што ќе прихвати оја, не може тек таке, драга брачо, да уради некој грех, велики грех, нити да каже нешто што е супротно Аллахови Азза ва Джалле наредби. Нити нешто да каже што е супротно Аллахови Азза ва Джалле наредби. Дакле, да гајб, вјерование, драга брачо, во невидливо. Јесте све што е недоступно нашем оку. Таке, да тие потврда во тие што е достаено од страна Аллаха Азза ва Джалле преко посланици. А тие јесте, гајб јесте вјерование во Аллаха Азза ва Джалле, во негове мелеки, во негове книге, во посланици, во судни ден и проживление након смрти. Али, драга брачо, гајб, веќе гајб е ахирет од Аллаха Азза ва Джалле. Зашто? Јер ми ахирет, драга брачо, го знаме само од докази куранске или хадиске докази. Значи тие што ни кажа Аллах Азза ва Джалле и посланик алейхи салату ва салам во своји хадиси. А док Аллах Азза ва Джалле цела природа и луѓи и животине и билке и брда и слично томе не потсеќа на Аллаха. Така да луѓи кои имаа сумња во своје срце, прво сумнеа во Аллаха Азза ва Джалле, па после во ахирет. Дакле сме рекле да Аллах Азза ва ахирет веќе гајб од Аллаха Азза ва Джалле. Јер све створена човека го потсеќа на Аллаха Азза ва Джалле, на неговото створителя. Друга својство или особина богобојазних јесте, драга брачо, Аллах Азза ва Джалле вели во наредни ајет: "Ва јукимуна салат", и обавлају намаз. И обавлају намаз. Реч е сала, драга брачо, во арапски језик, језички значење јесте дова. Јесте дова. Али шаријатски значење јесте одреден или посебни вид ибадета или кланја на Аллаху Азза ва Джалле, кој се састои од кијам, тилаветул Куран, учење Курана, рукуу, сеџда и слично томе. Во одредено време и со одредени услови. Ва мимма разакнахум јунфикун, и уделуват од тие Аллах Азза ва Джалле што им подарив. Со што ги обскрбив, дакле уделуват тие што им Аллах Азза ва Джалле подарив. Реч нафакатун, драга брачо. Во арапски език нафака, уделивање, пред да се прописа зекјат, пред да постане фарз, која имало значење, значило трошак, која го човек троши за своја породица. Дакле, да купи своје намирнице или слично томе. Након што се зекјат прописав као фарз, менало значење, значи тренутно значење реч нафака јесте уделивање дио зекјата за ближне. Treća stvar, draga braćo, ili treća osobina jeste: "Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik", i vjerujet vo Kur'an časni, to jest što objavljeno poslaniku alejhi salatu vesselam, a tie jeste Kur'an časni. Vjerujet da je Kur'an časni od Allaha azza wa jalla, da je govor Allahu azza wa jalla, a ne da je stvoren Kur'an mahluk, to jest stvoren, kao što vjeruje Mu'tazile. Dakle, и вјерует во остале посланици, вјерует во тие, во таа порука која го донесле остале посланици. Аллах Азза ва Джалле кога збори во сура Али Имран, па вели: "Естаиз биллах, кул аменна биллахи", и речи: "Вјеруеме ние во Аллаха Азза ва Джалле, вама унзила алейна", и вјеруеме тие што објавлено нам, "вама унзила ала Ибрахим", и тие што објавлено Ибрахиму, "ва Исмаиле", إسماعيل وإسحاق إسحاق ويعقوب ياقوب والأسباط إنيخوهم أنوتسم وما أوتي إشوه دادنو كم موسى وعيسى موسى عليه الصلاة والسلام إيسى عليه الصلاة والسلام والنبيون من ربهم إدروغن بوصلانيتسم شو إم يدادنو دا الله عز وجل لا نفرق بين أحد, и не правиме разлика измеѓу ниједо, измеѓу никого од Аллахом Азза ва Джалле постаници,
wa nahnu lahum muslimun, a mi jesme se predale Allahu azza wa jalla, ili mi jesmo od muslimani. Tako da obaveza, draga braćo, svakomu od nas da poveruje votija što donesle prijašnje poslanice alejhi salatu vesselam. A mi je znamo da nijedan poslanik ne došao sa drugačija poruka nego teuhid. Znači poruka svih poslanika bila ista, a tija jeste poziv ka Allahu azza wa jalla. Tako je da, draga braćo, ako jednogo od njih zanegirame ili zapostajime, onda smo zapostajili i ostale, jer smo rekli da poruka im bila svim ista. Četvrto svojstvo, draga braćo, koje Allah azza wa jalla napomina jeste وَبِلْ آخِرَتِ هُمْ يُقِنُونَ, i čvrsto vjeruje dvo ahiret. Čvrsto vjeruje, draga braćo, da će dojde den koga će polažet račun pred Allaha azza wa jalla. Vjeruje da vaga na sudni den, na toga den će bide haq ili istinita, kao što veli Allah azza wa jalla u sura Al-A'raf, esta'id billah, wal waznu yawma idhin al-haq, a vaga ili mjerenje će bide na toga den istinito ili pravda. وَمَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ, pa komu će prevagne dobra dela ili komu će bidet poteške, pa ulaike humul muflihun, tija će bidet spašene. وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ, a komu će dobra dela bidet lesna, pa ulaike الَّذِينَ خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ, tija će bidet koje naškodile sebe, خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ بِمَا كَانُوا بِآيَاتِنَا يَظْلِمُونَ, jer zanegirale naše ajeti, gdje zapostajile naše ajeti. I smo rekli, znači, da ahiret čvrsto vjerujemo v Allaha i vo ahiret, jer Allah azza wa jalla vo Kur'an časni na nijeno mjesto nego odbova vjerujemo v ahiret. Men yu'minu billahi wal yawmil akhir, koji vjeruje v Allaha azza wa jalla i vo sudni den. Tako da svako i toga što sumnja v Allaha azza wa jalla sumnja i vo ahiret. Ulaika ala hudan min rabbihim, eto takve se na uputa ka svojeg gospodara Allaha azza wa jalla. Roboj Allahuma azza wa jalla, ljudi koje sadrže dvo svoje srce ili vo sebe oja osobine, oni se uputene. Dakle, Kur'an časni je uputa za vakve Allahuma azza wa jalla roboji, wa ulaike humul muflihun, i oni će bidet spašene na sudni den. Wa man zuhtiha anin nar, pa koji će bide udaljen od vatra. Wa udkhilal jannata faqad faz, i će bide stan vo džennet, pa on uspev. Dakle, vakve roboj, draga braćo i tenne sestre, inša Allahu ta'ala, na sudni den će bidet uspešne i spašene. Druga osobina, draga braćo, koja Allah azza wa jalla ga napomina vo Kur'an časni, jeste da je Kur'an časni ešifa, ozdravljenje. Ja ejuhan nasu, o ljudi, kad jaetkum mev'idatum mir rabbikum, vi došla pouka ili opomena od Allaha azza wa jalla, wa shifa'un lima fi sudur, i ozdravljenje za vaša srca, wa hudan, i uputa, wa rahmatan, i milost lil mu'minin, za vjernici. Ke većina ljudi, draga braćo, koga se javlja nekuje dešavanja koje prouzrokuje tuga, znači poput siromaštvo, poput bolest, poput nedaće Allah azza wa jalla kojeg je dava kao iskušenje, onda ke ljudi se javlja asaf. Asaf jeste, draga braćo, prevelika tuga koja se pretvara u bes. I većinom toga bes se usmeruje na Allaha azza wa jalla, ili taja lutnja se usmeruje na Allaha azza wa jalla. Koje stvari, draga braćo, većinom se dešavaju ke ljudi koje se slabog imana, se dešavaju ke ljudi koje ne spoznale dobro Allaha azza wa jalla. A mi je znamo da svako i toga koji će spozna Allaha, nije je moguće da ne obožava Allaha na najbolji način. Nije je moguće da ne zavoli Allaha azza wa jalla. Nije je moguće da ne se plaši od Allahuma azza wa jalla kazna i da ne se nada u Allahuma azza wa jalla, u Allahuma azza wa jalla milost. Pa zar ima, draga braćo, veća bolest nego bolest srca? Mi je znamo kakva uloga igra, draga braćo, srce kroz organi ke čujeka. Nema sumnja, draga braćo, da srce igra glavna uloga vo čujeka i da je glavni organ. Ako ono zastane, onda zastanuje i ostale organi. Allah azza wa jalla go učini v srce glavna uloga među organi, a je go učini glavna uloga i vo din.
Tako da sve stvari ili odluke, draga braćo, završavaju u srce. I zamislite i poljajte primjer munafici, draga braćo i tenine sestre. Reći im se dobre, koga izgovara. Djela im se dobre, jer im se sudi po djela, ali srce im je kvarno i bolesno. Srce im je kvarno i bolesno. Tako da će Allah azze ođele neme korist niti nine reći, niti nine dela, već Allah azze ođele gleda u nine srca. Jer kao što veli poslanik alejhi salatu vesselam, Allah azze ođele ne gleda niti u vaše imetci, niti u vaše lice, nego Allah azze ođele gleda u vaše dela, i u vaše srca. Dakle, veli Uthman ibn Affan radijallahu anhu, veli da ni se nam srca čiste, zaista veli ne bi mogli naše srca da se zasite Allahuma azza wa jalla govora. Ne bi mogli da se nasite ili da se zasite Allahuma azza wa jalla govora. Znači stalno bi učile knjiga Allaha azza wa jalla. Khalid ibn Walid, kad došao na samrtna postela, draga braću i cenine sestre, izev Kur'an i go naslonif na svoja prsa, na svoje grđi i mu rekov Kur'anu. Počnem da žela i mu rekov, šagaleni anke el džihad. Me zabavilo tebe borba na Allahom azza wa jalla putu, a mi je znamo kolika je vrednost džihada ili borbe na Allahom azza wa jalla putu. A on mu veli, šagaleni anke el džihad. Me zabavilo tebe borba na Allahom putu. Ne ti sam iskoristiv dovoljno, jer mi je znamo da on biv stalno, biv vo bitke. Znači smo rekli, ja ejuhel ladine, يا أيها الناس ولودي قد جاءتكم موعظة من ربكم بدوشلا وبومنا إلي بوكا الله وشفاء لما في الصدور إي ليك زواشا سرطة تاكيدا الله عز وجل قو أجني في قرآن ليك زناشا سرطة إي جزاشتتي في ناشا سرطة سو قرآن جاسني от بولستي كفرة от بولستي نفاقة и منافقلوكا от بولستي كبرة إلي أخولستي سوملة и слично томе. Ali kao što je za duše lijek, draga braćo, isto također Kur'an časni je lijek i za telo. Jer nauka dokazala da ima bolesti, malove bolesti koje se liječe sa Kur'an, čak i velike bolesti poput rak i tumor. Jedan primjer, draga braćo, koji mi kažu jedan brat od Rusija, tamo se desi, čovjek ima kancer ili rak koji mu dostignav, najveći stepen. I go ispuštili od bolnica, mu rekli, nemaš više ti vreme. Nakon ti ja kao šov doma, legnav i zev Kur'an časni. I počnav da uči ajet, وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. A mi objavljujemo od Kur'ana kao lijek i milost za vjernike. Počnav ovoga ajet da uči se ubjeđene da Allah Azza wa Jalla će go izleći od tija. I počnav da jade med i učiv ajet od sura An-Nahl, pčele. Ajet Allah Azza wa Jalla koga veli, esta'id billah. Jehruđu min butuniha šarabun muhtelifun alwanuhu fihi šifa'un lin nas. I izlazi iz njihovih utroba razno piće i razne boje koje lijek za ljude. Inna fi zalika la ayatan liqawmin yatafakkarun, a to je pouka za narod koji razmišlja. I počnav da uči ovog ajet i jav med i im rekov, tu je ka što bile prisutne, vallahi im rekov, ne gojadem ovog med deka je dobar i blag, već gojadem deka Allah azza wa jalla vo Kur'an časni gospomnav da je zdrav za ljudi. Gojav su ubeđene da Allah azza wa jalla preko tija će go izleći. Nakon mjesec i pol dana ošao vo bolnica, ka poljale, ka proverile, ništa ne mu ostanalo, draga braćo i cenine sestre, od toga kancer ili od toga rak. Se čudile. Tako da Allah azza wa jalla vo Kur'an časni na dosta mjesta ni ukaže od zdrave jela, zdrave piće i slično tome. Dakle, وَتِينِ وَزَيْتُونَ, tako mi smokve i masline. Dakle, Allah Azza wa Jalla smo rekli, ako se zakline u nešto, onda nema sumnja da je tija zdravo za ljudi. Allah subhanahu wa ta'ala, koga zborio, treća osobina Kur'ana časnog jeste da je Kur'an časni burhan.
da je Kur'an časni burhan, a burhan znači jak, jak dokaz, dokaz dokaza, nepobedivi dokaz. Dakle, Allah azza wa jalla veli u Kur'an časni esta'ad billah. Ja eyyuhan nasu, kad ja'akum burhanu min rabbikum. O ljudi, došao vam je dokaz od gospodara vašeg. Wa anzalna, i mi smo vam objavili, ilejkum nuran mubina, svetlo jasno. Zaista, draga braćo, Kur'an je najveći dokaz koji može vernik da ga posjeduje. Allah azza wa jalla veli vo Kur'an časni. Wa inna jundana humul ghalibun. Zaista, naša vojska će pobedi. Zaista, naša vojska će pobedi. Pa veli islamski učenjaci, draga braćo, da Allah azza wa jalla ima dve vrste vojska. Prva vojska, Allahuma azza wa jalla veli, tija muđahidi koje su sablje vo ruke, a deneska, pošto nema sablje, su puške vo ruke, veli, ratuje na Allahom azza wa jalla put, i oni veli koga toga sigurno će pobedet. Sigurno će bidet pobednici. A druga vojska Allaha azza wa jalla je se učenjaci, draga braću, ili talebul ilm, tragaoci znanja, koje ima veli vo ruke kalemi i vo usta se Allahom azza wa jalla ajeti i širet Allahom azza wa jalla din. Pa zamislite, draga braćo, čovjek koji mu je dokaz Allahom azza wa jalla govor. Znači, ne je moguće da takov čovjek izgubi. Veli Muhammed ibn Abdul Wahab, rahimahullah, od nas veli jedan normalan čovjek, to jest od muslimani, zasigurno veli će pobedi hiljade i hiljade veli kršćanskih učenjaka. Zašto? Jer mi imame burhan, dokaz koji je nepobediv od Allaha azza wa jalla. Če navedem jedan primjer od Baqilani, rahimahullah, islamski učenjak Baqilani, koji živi vo vrijeme, draga braćo, i vo područje koje živi imale kršćani. I nakon tije kršćani pozvale muslimani na munadara, a tija jeste na debata. Pa poglavar od tija područje viknav Baqilanija, rahimahullah, i mu rekov, idi ti na debata. I Baqilani kaošov na vrata i se strefso papa. I mu rekov, kako si go prašav, što ti rabote, porodica, djeca, dejčića, mu rekov. I papa se naledi. I mu rekov, kakva je ovaja uvreda za mene. Zar ne znaš ti da sme mi je uzvišen od tija? Da mi je nemame djeca niti dejčića. I mu rekov, imam Baqilani rahimahullah. Sram te bilo, mu rekov. Ako nešto ne priliči sebe, koji si ti niko i ništo stvorenje, pa onda kako možeš da pripisaš Allahu azza wa jalla, koji je savršen i potpun, koji je gospodar svega što postoji, da mu pripisaš djeca ili dečića. Dakle, imam Baqilani rahimahullah ovdje ja koristim kao dokaz od Kur'an časni. Allah azza wa jalla isti primjer vo Kur'an časni ni kažuje, koga opišuje kršćani i jevrej, pa veli esta'id billah. Yaj'aluna lillahi l-banat. I oni pripisujete Allahu azza wa jalla dejčića, to jest oni rečuje da se meleci Allahove kćerke. Subhanahu, neka Allah azza wa jalla hvalen i uzvišen od tija oni što zboret. Walahum ma yashtahun, a tija oni samo priželkujete. Nastavlja Allah azza wa jalla po Kur'an časni, pa veli, wa idha bushira, i koga će se straduje nekoj, koga će mu se dade radosna vest, ahaduhum, nekomu od ni bil untha, da mu se rodilo dejče, da mu se rodilo dejče, dhalla wajhuhu, njegovo lice će se potišti musvaddan wa huwa kadhim, će mu potamni lice i on će postane potišten. Dakle, smo rekli da imam Baqilani rahimahullah koristiv ovdje, kad draga braćo, koristiv dokaz koji Allah azza wa jalla dav vo Kur'an časni, vo Kur'an časni. Isto također Allah subhanahu wa ta'ala koga napomina vo Kur'an časni. Drugo svojstvo Kur'ana, pa veli, tebaraka alladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil'alamin nadhira. Neka je hvalen i uzvišen Allah, nazzala al-furqana, koji objavi furqan ala 'abdihi, svojemu robu, liyakuna, da bide lil'alamin, svjetovima nadhira, opominač. Furqan, draga braćo, jeste
razdvajač istinu od neistine. Dakle, čovjek preko Kur'an časni može da znaje da li je na hak ili je na batil, da li je na istina ili jeste vo zabluda. Naročito, draga braćo, vo današnje vrijeme, Allah subhanahu wa ta'ala znav da će dojde vakvo vrijeme, koga se sumnja među ljudi povećala, draga braćo. I kad će pojedate munafici, zborec su Kur'an časni. Mušrici i nevernici također zborec su Kur'an časni. Također zborec su Kur'an časni. Ljudi koje pozive po džehennem, draga braćo, također zborec su Kur'an časni. Ali Allah azza wa jalla da Furqan, razdvajač istinu od neistine. La ikrahe fid din. Nema poteškoća vo vera. Nema prisila vo vera. Kad tebejjena ruždu minel gaj. Više istina je jasna od neistina. Allah azza wa jalla objavi Furqan i razdvoji istina od neistina. Tako da dobro znamo koji je na hak, a koji je na batil kroz Kur'an časni. Još jedno svojstvo Kur'ana, nuran mubina. Dakle, Allah azza wa jalla gospomina kao jasno svjetlo, draga braćo. Koga svi ljudi sme bile vo tmina, Allah azza wa jalla preko poslanika ni prati svjetlo koje će ni bide putokaz kroz ta tmina. Allahu waliyyu alladhina amanu. Allah je prijatelj zaštitnik vernicima. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Je vodi od tmina ka svjetlo. So Kur'an časni ne vodi Allah azza wa jalla od tmina na svjetlo. Dakle, ova se svojstva, draga braćo, Kur'ana kojeg Allah azza wa jalla spomina kroz Kur'an časni. Ima još dosta, draga braćo, a mi će zastanemo ovdje. Veli poslanik alejhi salatu vesselam: Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Najbolji je od vas onaj koji uči Kur'an i koji njemu podučava. Dakle, najbolji je onaj od vas, khairukum man ta'allama al-Qur'ana, koji uči Kur'an wa 'allamahu i koji njemu podučava. Veli poslanik alejselatu vesselam: Učite veli Kur'an, jer zaista će biti na sudni den šefaat, će se zauzimati Allah azza wa jalla za tija koje go učile. Dakle, draga braćo, treba da se što više družime. Bolje čovjek da pročita jedan ajet od Kur'an časni. Veli šehul islam ibn Tejmije, nakon što mu došle samrtne muke i pročitav 18 puta Kur'an, go izučiv od početak do kraj i mu rekov jednomu učeniku: Wallahi, mu rekov, svega što sam razbrav od ova knjiga od Kur'an časni, da sam razbrav pred da mi dojde samrtne muke, wallahi, mu rekov, sve bi sam ostavio na strana i samo bi sam čitav Allahova azza wa jalla knjiga. Sve bi sam ostavio cev dunjaluk na strana, samo bi sam se osvrnav i bi sam se posvetiv na Allahova azza wa jalla, knjiga. Tako da molim Allaha azza wa jalla da ne učini sledbenici Kur'ana, da ne učini od tija roboj koje će se čvrsto držet za Allahom azza wa jalla juže i nikako neće se razjedinujet. Molim Allaha azza wa jalla da što više se družime su Kur'an časni. Molim Allaha azza wa jalla da Kur'an časni na sudni den bide šefaat ili se zauzima ki Allaha azza wa jalla za nas, da svedoči za nas, a ne protiv nas. Amin, ya rabbal alamin. Molim Allaha azza wa jalla da ne uputi, da ni se smiluje i učvrsti na put istine do sudnjega dana, da ne olakša smrtne muke, da ne olakša kaburski azab, da ne sačuva od džehennemska vatra i da ne uvede vo džennetul firdevs so društvo poslanika, šehida i iskrenih Allahovih azza wa jalla robova. Molim Allaha azza wa jalla da pomogne svim muslimanam širom sveta kada se ugnjetavane, a ne zne zašto. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da ni ujedini srca. Molim Allaha azza wa jalla da ne sačuva svako šeitansko i ljudsko zlo. Molim Allaha azza wa jalla da ni poveća naša deređa. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da ni olakša, da ni se smiluje, da ni uputi i učvrsti na put istine do sudnjega dana. Wa aqulu qawli hadha واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.